Nakon 7 godina, Niško lutkarsko pozorište je ponovo domaćin 46. susreta profesionalnih pozorišta lutaka Srbije, koji će biti održani naredne nedelje od 1. do 4. decembra. U takmičarskom delu susreta nastupit će Dečje pozorište iz Subotice, Pozorište mladih Novi Sad, Lutkarska scena Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Zrenjanina, Pozorište lutaka Pinokio i Malo pozorište Duško Radović iz Beograda, kao i Pozorište za decu iz Kragujevca. Pozorište iz Osijeka i Varne u Bugarskoj predstavit će se u revijalnom delu. U pratećem programu festivala bit će održane dve radionice, izložba Ginjol lutaka i izložba Čarobnjaci iz Niša. Mi 1. decembra otvaramo 46. susrete profesionalnih pozorišta lutaka Srbije. Nakon 7 godina susreti su opet kod nas. Očekuje nas bogat program. Sva pozorišta profesionalna iz Srbije će biti ovde, plus imamo goste iz Hrvatske i Bugarske. Imamo radionice koje će držati ljudi iz Slovenije i Bugarske. Imamo veliku izložbu lutkarstva u sinagogi, okrugli sto, tako da imamo bogat program tokom 4 dana trajanja festivala. U Niškom lutkarskom pozorištu najavljena je i nova premijera komada Olovni vojnik i balerina za ponedeljak 30. novembar. Režiju, dramatizaciju komade i izbor muzike potpisuje Darko Kovačovski. Idejno rešenje i realizaciju scenografije i kostima Nada Vasileva Kovačovska, koja je kreirala i lutke. Uloge tumače Srđan Miljković, Mirjana Đorđević, Davorin Dinić, Mladen Milojković i Jelena Đorđević. Ovdje smo se susreli sa jednim izuzetnim ljudima koji su apsolutni profesionalisti i to su dokazali, jer u neki domen od 3 nedelja mi smo napravili lutkarsku predstavu koja je stilistika marioneta. Vi znate da je to jedna od ovako specifičnih sistema lutki, ali kolege su se spravili apsolutno. Inače, niški lutkari su se vratili sa 12. dečijeg festivala Pozorište Zvezdarište u Beogradu, gde su osvojili dve nagrade. Ansambl niške predstave Alisa u zemlji čuda osvojio je nagradu za animaciju lutke i prvu nagradu dečijeg žirija.